Poštovani gledalci, pratite vesti televizije Jasenica za četvrtak 1. april. Moje ime je Svetlana Savić. U COVID ambulanti Doma zdravlja u Smederevskoj Palanci tokom jučerašnjeg dana obavljeno je 175 pregleda. Od tog broja 51 osoba se prvi put javila sa simptomima koji mogu ukazati na virus COVID-19. Testirana je 41 osoba, 16 je bilo pozitivno. Testirana su i deca, dvoje je bilo pozitivno na koronavirus. Ukupno tokom jučerašnjeg dana 18 pozitivnih lica. Oporavak obolelih od virusa korona u prosjeku traje nekoliko nedelja, ali pacijenti koji su imali težu formu bolesti, po svemu sudeći, moraće da se oporavljaju mesecima. Lekari ističu da se i dalje ne zna kakve tačno posljedice COVID-19 može da ostaju u organizmu ljudi koji su prebolili koronu, kao i da će morati da se urade precizna istraživanja o tome. Osobe koje su preležale koronu najčešće se žale i dalje da imaju tegobe sa disanjem, da su umorni, da ne mogu mnogo da se kreću i da im se javlja ubrzan rad srca. O oporavku pacijenata nakon hospitalizacije za jutarnji program televizije Senica govorila je dr. Ana Vlajić-Ikodinović, specijalizant interne medicine, rukovodilac COVID-3 odeljenja u opštoj bolnici Stefan Visoki. Pošto je od samog početka pojave virusa, najviše smo pričali o njegovim respiratornim, odnosno dejstvima na respiratorni sistem i uglavnom se vodilo računa o plućima. Tačno, javlja se intersticijalna pneumonija, isto kao i kod drugih virusa, međutim javlja se dosta teži i progredirajući oblik intersticijalne pneumonije. Međutim, kako je vreme prolazilo, došlo se do zaključka da COVID-19 u stvari je i prokoagulantni virus, stvara tromboze, znači svuda, znači sistemski, pravi sistemske tromboze svuda po organizmu i to stvara veliki problem. Zašto do toga dolazi? Sada postoje samo neke pretpostavke da kao sistemska infekcija dovodi do oštećenja endotela krvnih sudova. Sam taj endotel, to je deo zida krvnog suda koji nam u suštini u normalnim fiziološkim uslovima pomaže da ne dođe do krvarenja, odnosno kad dođe do njegovog oštećenja, da je taj tri trombociti se zalepe tu i da ne dozvole krvarenje. Međutim, ovdje dolazi do patoloških stvaranja trombova, tako da dolazi do sistemske tromboze i multiorganski, znači može se javiti tromboza u bubrezima, plućima, srcu i drugim organskim sistemima. Tako da to stvara veliki problem i pri hospitalizaciji pacijenta, pored toga što vodimo računa o respiratornom sistemu, mora da se vodi računa i o tom koagulacijnom sistemu, tako da pri prijemu pacijenta obavezno u rutinskim analizama uzimaju se i elementi hemostaze, kod nas uglavnom D-dimer i fibrinogen. D-dimer predstavlja raspadni produkt tih fibrinskih vlakana koje čine trombove, tako da kada dolazi do uvećanja, znači da postoji neke tromboze u organizmu. U zavisnosti od vrednosti toga dajemo antikoagulantnu terapiju. Može da budu u profilaktičkim dozama, može da budu i terapijskim dozama. Također, od antikoagulantne terapije daje se nefrakcionisani heparin, koji je poprilično težak za praćenje, nije komforan, zato što bi trebalo se daje više puta dnevno po 5000 internacionalnih jedinica, mora redovno da se prati na svakih 6 sati to aktivirano tromboplastinsko vreme. Zbog toga dajemo niskomolekularni heparin u obliku, kod nas se najviše daje kleksan, fraksiparin i fragmin. On se prati, također mora da se prati njegova aktivnost preko faktora 10A, to je faktor koagulacije koji se uvećava ili smanjuje kada dajemo tu antikoagulantnu terapiju. Posle lečenja, znači u toku hospitalizacije, non stop se dobija fraksiparin, ali je jako bitna stvar da po otpustu 45 dana su najnovije preporuke da pacijenti moraju da uzimaju antikoagulantnu terapiju. Sad, da li ću uzimati antikoagulantnu terapiju u vidu fraksiparina, što je malo također nekomforno jer bi morali svakodnevno da idu u dom zdravlja da dobijaju, daju se injekciju u stomak. Mogu uzimati farin i on je isto također nije komforan jer na svakih 7 dana moramo vaditi INR pacijentu. Opseg mora biti od 2 do 3 zato što antikoagulantna terapija je vrlo ozbiljna terapija koja može da da krvarenja koje mogu da ugroze život. U posljednje vreme pojavili su se ti novi antikoagulantni lekovi, kod kojih nije potrebna kontrola
INR-a, niti bilo čega, znači mogu da se uzimaju slobodno. To su pre svega, to su NOAC lekovi, tako ih zovu. U prvom redu daje Xarelto, koji je sad najpopularniji, to je Rivaroxaban. On proverava se preko faktora 10A takođe, međutim nije potrebno jer nisu zabeležena neka veća krvarenja pri njegovoj upotrebi. Takođe daje se Liquis. Na zadnjem kongresu kardiologa on je predstavljen kao najbolji za pacijente koji imaju sklonost ka krvarenju. Prvenstveno se mora voditi računa o starosnoj dobi pacijenta i o bubrežnoj funkciji. Jer stariji pacijenti uvijek moraju da se krenu sa dozama upola manjim nego kod pacijenata koji su zdravi i koji su mlađi. Tako da i mora se voditi računa o bubrežnoj funkciji, zato što ukoliko je bubrežna funkcija oslabljena, dolazi do slabije resorpcije i taj antikoagulantni lek je dosta duže cirkuliše u organizmu. Ja bih preporučila pacijentima da tih 45 dana koriste neki od tih novih antikoagulantnih lekova. Sad koji oni hoće, to je po njihovom izboru. Jedino Pradaksa kardiolozi u Beogradu je ne preporučuju zato što je vreme polueliminacije 10 dana, znači koliko je vek trombocita, tako da i nije toliko bezbedna za upotrebu. Xarelto ili Liquis bi trebali znači po otpustu da još 45 dana uzimaju da bi bili u potpunosti zaštićeni od stvaranja trombova u organizmu. Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerlek izjavio je da od utorka, pored 11 gradova u kojima je moguća vakcinacija bez prethodnog zakazivanja, otvaraju se punktevi u još minimum 50 gradova. Apeluje da građani ne čekaju i da se vakcinišu, jer je navodi samo brza i masovna vakcinacija izlaz iz ove situacije. Narodni poslanik u Republičkom parlamentu Nebojša Pavlović i ovog petka 2. aprila organizuje prijem građana u prostorijama Srpske napredne stranke u Smederevskoj Palanci u ulici Trheroje broj 7. Prijem će biti organizovan od 9 do 12 časova uz obavezno poštovanje epidemijskih mera u cilju sprečavanja širenja koronavirusa. Od danas kreće prijavljivanje za isplatu polovine minimalne zarade za april, saopštilo je Ministarstvo financija. Reč je o delu trećeg paketa podrške privredi i građanima Srbije. Treći paket predviđa isplatu polovine minimalne zarade za 3 meseca za preduzetnike, mikro, mala, srednja i velika preduzeća. Danas počinje upis dece u prvi razred osnovne škole za školsku 2021-2022. Godinu, a roditelji mogu elektronskim putem da zakažu termin za upis i testiranje budućeg prvaka pokretanjem usluge e-zakazivanje na portalu e-uprava koje je dostupno od 22. marta. Upis traje do 31. maja, ali škole mogu da vrše upis i posle tog datuma, navodi se u saopštenju Ministarstva prosvete. Usled pandemije koronavirusa, turistički sektor u Srbiji je privredna grana koja je pretrpela ogromne gubitke. Ipak ove godine ima naznaka da će pandemija mnogima dozvoliti makar 10 dana odmora na omiljenoj plaži. Turističke agencije, među kojima je i Plana Tours sa tradicijom dugom 30 godina, očekuje bolju godinu kada je turizam u pitanju. Mi smo prošle godine vrlo malo imali nešto posla, počelo je malo sa Grčkom, oni su se kasnije zatvorili, odradili smo što smo odradili vrlo malo, ali je dosta izdato tih zamjenskih vaučera, znači ljudi su uplatili, nisu iskoristili, mi smo taj novac normalno prebacili Grcima, što ćemo verovatno da nadamo se ove godine da to i odradimo. Već smo počeli sa pozivima iz agencije, zovemo ljude koji imaju zamenske vaučere da se odluče za termine i da to mogu da ove godine, nadamo se, iskoriste. Pa ja mislim da će ova godina biti ne tako sjajna, ali nadamo se da bar 70% od onih koji su dobili zamenske vaučere da ove godine iskoriste te zamenske vaučere. Kažem vam, prošle godine smo dosta odradili Tursku, tako da je Turska najviše išla prošle godine, zato što nisu tražili nikakve papire, tako da je Turska i ove godine se nadamo da će Turska, imamo već najviše bukiranih putnika od pre 10 dana za Tursku.
i nadamo se da će oni da ukinu sve mere. Naravno, možda će da traže da one koji su vakcinisani ili već kao što to Grčka će da traži, tako da mislim da će Turska biti dobra destinacija ove godine. Mi ćemo za nekoliko dana da izbacimo cene. Mi imamo sve pripremljeno, znači za par dana će biti naše cene na, na našem sajtu. Tako da ljudi mogu već da bukiraju. Što se tiče ono što Grci traže, za sad je vakcinacija, bilo koja vakcina koja se kod nas prima, da li to kineska, ruska ili već ova zapadna, znači uopšte nije to bitno, znači tražit će taj, da su ljudi vakcinisti, oni će vrlo lako da prođu. Svi oni ostali, nadamo se da će biti antigenski test, to će verovatno da sa najavom, i PCR test. Nešto se razmišlja i da na samoj granici se rade brzi testovi, što mislim da to neće biti dobro, jer će tu ljudi da se zadržavaju na granici, što mislim da nije to dobro. Iz sporta, košarkaši Palanačke Mladosti nastavljaju prvenstvenu sezonu u drugoj ligi Srbije. U sedmom kolu play-outa Palančani gostuju Vrbasu, gde će se sastati sa domaćim drugoligašem. Ukoliko ostvare pobedu, i teoretski će obezbediti opstanak u ligi. Utakmica u Vrbasu na programu je u petak 2. aprila od 19 časova. I prognoza vremena. U Palanci sutra promenljivo oblačno, tokom dana očekuju se lokalni pljuskovi sa grmljevinom. Za vikend umereno do pretežno oblačno i svežije sa kišom i pljuskovima. Maksimalna temperatura u subotu do 15, a u nedelju do 11 stepeni. Početkom i sredinom sledeće sedmice sunčano i toplije. Poštovani gledalci, ovo su bile vesti televizije Jasenica. Hvala na pažnji.